Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je da je zadovoljan onim što je čuo na vanrednoj sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i istakao da su poruke Srbije bile sadržajne, jasne, odgovorne i ozbiljne. Kako god okrenete, ovo je jedna mala, ali značajna pobeda Srbije, naglasio je predsjednik. Predsjednica vlade Republike Srbije Ana Brnabić rekla je za RTS da je sednica Saveta bezbednosti UN o Kosovu i Metohiji bila istorijska. Po prvi put je svetska javnost čula argumente da je ono što radi Kurti zločin protiv čovečnosti. Mogli su se čuti korektni tonovi SAD. Negativno me iznenadio stav Švajcarske, napomenula je Brnabićeva. Skupština Vojvodine na današnjoj sednici potvrdila je mandate svih 120 poslanika, čime je konstituisan novi saziv pokrajinskog parlamenta. Konstitutivnom sednicom predsedavao je najstariji poslanik Miroslav Španović. U novom sazivu najviše mandata, 66, ima lista Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, Srbija protiv nasilja 30, Savez vojvođanskih Mađara 9 poslanika, Socijalistička partija Srbije i koalicija Nove demokratske stranke Srbije po 7 mandata i Ruska stranka 1. Poslanici Srbije protiv nasilja nisu prisustvovali sednici i bili su u poslaničkom klubu, a 4 poslanika sa te liste iz Demokratske stranke i Stranke zajedno nisu ni došli. Poslanici liste NADA, Novi DS, POKS prisustvovali su sednici, ali nisu želeli da učestvuju u radu. Predsednik i potpredsednik Skupštine Vojvodine biće, kako je rečeno, izabrani narednih dana u zakonskom roku, a o nastavku konstitutivne sednice poslanici će biti obavešteni. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici prilikom kontrole saobraćaja otkrili su četvoricu vozača koji su pod uticajem alkohola načinili prekršaj nasilnička vožnja i šestoricu vozača koji su upravljali vozilima pod uticajem opojnih droga. Patrola u Staroj Pazovi isključila je iz saobraćaja 52-godišnjeg vozača Passata sa 2,08 promila alkohola u organizmu i 43-godišnjeg vozača Golfa sa 2,04 promila alkohola. Policija u Staroj Pazovi zaustavila je 46-godišnjaka koji je vozio Chevrolet pod uticajem opijata i 19-godišnjeg vozača Audija pozitivnog na amfetamin, a u Rumi 28-godišnjaka koji je vozio Renault pod uticajem kanabisa. Svim vozačima određeno je zadržavanje, nakon čega su privedeni nadležnim prekršajnim sudijama. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju, a posebno na vozače, da dosledno poštuju sve saobraćajne propise radi svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. Javno komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova je u saradnji sa firmom EcoStar Pak iz Beograda i lokalnom samoupravom obezbedilo 90 kontejnera za razvrstavanje primarnog ambalažnog otpada. Kontejneri su već postavljeni u osnovnim školama i na pojedinim javnim mestima, ali u planu je da budu postavljeni na oko 30 lokacija širom Staropazovačke opštine. Kontejnere smo postavili u Staroj i Novoj Pazovi i Banovcima, uglavnom na frekvencijama gde živi veći broj ljudi, gde je kolektivno stanovanje. Kontejneri su podeljeni u 3 boje i na osnovu njih se otpad i selektuje. Apelujemo na građane da poštuju i da odlažu otpad tamo gde je predviđeno, rekao je Dragan Antanović iz javnog preduzeća Čistoća. Cilj EcoStar Paka kao nacionalnog operatera jeste da se iz godine u godinu povećava ukupna količina ambalažnog otpada u procesu reciklaže ponovnog korišćenja. Bojana Perić, generalni direktor EcoStar Pak, je naglasila da veruju da će ovaj postupak pomoći da građani mogu adekvatno i lako da odvoje otpad koji ima upotrebnu vrednost kao što je papir, PET ambalaža i staklo.
Od 1963. godine u Golubincima se održavao maskembal, a davne 2003. godine obnovljene su čuvene golubinačke mačkare. Od tada se nisu održale samo jednom zbog koronavirusa, a ovogodišnje, tradicionalne 20. održat će se u nedjelju 11. februara sa početkom u 14 časova. Jedan od organizatora, Vlatko Ćačić, je istakao da Golubinački karneval je ušao u Federaciju evropskih karnevalskih gradova uz najveću podršku opštine Stara Pazova i na to dostignuće su posebno ponosni. Ove godine će posetioce obradovati i Brazilke u originalnim kostimima koje će igrati sambu i predvoditi karneval. Organizator Mačkara je Hrvatsko kulturno-prosvetno društvo Tomislav uz podršku mesne zajednice Golubinci, a generalni pokrovitelj je opština Stara Pazova. Šesnaesto kolo Banka Poštanska štedionica Superlige igra se predstojećeg vikenda, a odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove snagu će odmeriti sa ekipom Radnički Blaster u Beogradu. Ovaj meč je na programu u nedelju od 15 časova. Desetoplasirani Omladinac iz Novih Banovaca prvog dana vikenda igra u Inđiji sa istoimenom ekipom koja se nalazi na 9. mestu tabele. Meč je zakazan za 18:30. Odbojkaši Jedinstva u subotu od 19 časova dočekuju ekipu Niša. Jedinstvo je 11. na tabeli sa 3 pobede i 12 poraza, a njihov sutrašnji rival 7. sa 8 pobeda i 7 poraza. U Hali Park u Staroj Pazovi košarkaški klub Dunav iz Starih Banovaca prvog dana vikenda dočekuje ekipu Pirota iz istoimenog mesta. Meč 20. kola domaće muške lige na programu je od 18 časova. Alasi se nalaze na 10. mestu tabele, dok je Pirot na 6. U okviru 14. kola Srpske rukometne lige, rukometašice Mladosti dočekuju ekipu Crvene zvezde iz Beograda. Ovaj duel se igra sutra u hali osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava od 19 časova. Mladost se trenutno nalazi na 6. mestu tabele, dok je Zvezda na 2. mestu sa svega 2 poraza. Sutra umereno do potpuno oblačno, toplo i vetrovito vreme. Kiša će padati na jugozapadu Srbije, dok će u ostalim krajevima biti lokalna i kratkotrajna pojava, pa će se zadržati uglavnom suvo vreme. Duvaće umeren i jak južni i jugozapadni veter u planinskim predjelima sa udarima olujne jačine. Najniža temperatura od 2 do 13, a najviša od 15 do 22 stepena. Za danas u vestima toliko, hvala vam na pažnji.